Futbaleri Rudara nisu uspjeli da zabeleže novi trijumf u pripremnim utakmicama. U subotu Baljevčani su u Konarevu poraženi od ekipe Mladosti iz Vrdila sa minimalnih 1:0. Zeleno-crni su na ovom meču igrali bez nekoliko standardnih igrača i sa podmlađenim timom. Nova prijateljska utakmica futbolere Rudara očekuje već sutra. Po tradiciji, u sklopu obeležavanja 6. avgusta Dana Rudara, sastaće se dva rudarska kluba, Rudar i novi zonaš Radnik iz Ušća. Utakmica će biti odigrana u utorak, dakle u Baljevcu, a početak je zakazan za 17:30. Futboleri Granita u subotu su odigrali drugi kontrolni meč od početka priprema. U dosta jakoj proveri poraženi su u Brusu od domaćeg Kopaonika rezultatom 4:3. Naš tim je odigrao dosta dobro, a potvrda su i tri postignuta pogotka. Dvostruki strelac za ekipu iz Jošaničke Banje bio je Ivanović, dok je jedan gol postigao Radulović. Prethodnog vikenda futboleri Bana nisu izlazili na teren, a to će učiniti u sredu. U petoj kontrolnoj utakmici od početka priprema ugostiće novog zonaša ekipu OFK RAS iz Novog Pazara. Biće ovo dobra provera za oba tima pred finiš priprema za novo prvenstvo Šumadijsko-Raške zone. Susret na gradskom stadionu Raški počinje u 17:00. Pre toga, utorak 6. avgusta, odnosno sutra, u Kraljevu će biti održana konferencija klubova Šumadijsko-Raške zone, gde će između ostalog klubovi biti upoznati sa propozicijama takmičenja, kalendarom i troškovima, a bit će obavljeno i izvlačenje takmičarskih brojeva za novu sezonu.